Samo čuti šta to znači. Pa jedna od tri lokacije na reci Savi na kojima vlada radi u ovom trenutku jeste i Sremske Mitrovice. Radi se nasip na Drenovcu koji je zaštitni za Šabac. Radi se ovdje na Banovom brodu. To je ovdje između Banovog polja i Ravnja. To isto pripada teritoriji grada Sremske Mitrovice. I evo, raspisan je juče tender za izvođenje radova na rekonstrukciji Kejskog nasipa od Starog mosta do Kapetanije. Izvor finansiranja je Vlada Republike Srbije i Svjetska banka. Na ovaj način mi gledamo u oči petogodišnjice od poplava 2014. da zaštitimo preostale delove na nizvodno od granice sa Hrvatskom, zaštitimo našu državu iz jednog prostog razloga, veliki broj materijalnih dobara. Negde oko 1,5 milijuna eura će Vlada Republike Srbije odvojiti za ovaj projekat i mislim da je potpuno normalno da imamo taj neki kontinuitet nizvodno od hrvatske granice, jer nemojte zaboraviti, Hrvatska i Bosna i Hercegovina dižu nasipe i brane se i potpuno normalno da mi to radimo na čitavoj dužini toka reke Save. Ja mislim da ćemo radove završiti najkasnije do oktobra mjeseca. Možemo malo konkretnije šta podrazumevaju? Ono podrazumeva, to će vam reći bolje gradonačelnik koji to radio, ali kompletno sve što ovo vidite, sve se čupa, stavlja se sve novo, uključujući i mobilijar. Ovdje idu zaštitni paneli, oni će biti od 1,20 m u odnosu na ovaj stepen zaštite, u odnosu na ovaj zid, stup, još 1,20 m do 80 m, zavisno od tačke do tačke. Tako da na taj način bi trebalo da se zaštiti Sremska Mitrovica od 1000-godišnjih voda.